kadar açık kalıp ha? Zamine. Ne yapıyoruz ya? Yıl bu ya Ağustos geldi o bir ya. Ağustos. Bu ne çabuk ya? Hajde u kola, Sani. Hajde u kola, djeco. Vidim. Hajde, sam ne pomozi, nek se ne kuđe. Hajde. Ovam ćeš ti. Hajde, hajde. Hajde vi. Hajde, maksa. Hajde još. Tamo na sredinu. Dobar. Hajde, vi uklazi tamo. Evo bebe, da vidiš. Vidi bebe. Vidi unuka. Hajde to. Vidi, ide. Ja sam njerom, hajde. Ovo je sanduk, da. Idem. Što ovdje radi? Hoće da jedu. Hoće da jedu. Dobro, ajde, ide hodaj.